Posle bacanja drvlja i kamenja na projekat autoputa Niš-Priština, koji je dogovoren Vašingtonskim sporazumom, uz obrazloženje da veliki autoputevi uništavaju sela i pretvaraju Kosovo u tranzitnu zemlju, premijeru privremenih pokrajinskih institucija Aljbinu Kurtiju sada je zasmetala i najava da će se iz budžeta Srbije rekonstruisati magistralni put Jarinje-Kosovska Mitrovica. Na reči predsjednika Aleksandra Vučića da će najkasnije za mjesec dana započeti proširenje ove magistrale, takozvana nova vlada u Prištini saopštila da su takve najave bezobzirne i da je za njih neprihvatljivo da Srbija izvodi radove na toj deonici, kao i da je pomenuti potez regionalni put u Republici Kosovo i da je odgovornost vlade Kosova da se pobrine za to. Dodali su da su oni već u procesu procjene trenutne situacije i potencijalne potrebe za ulaganjem u taj put. Predsjednik Vučić je posjetimo izjavio da je nalog za radove na deonici Jarinje-Mitrovica već izdat, da su obezbeđena finansijska sredstva i da bi ta trasa trebala da bude ogledalo, a ne da nas bude sramota zbog rupa koja je tamo imamo. To je velika i važna deonica koja treba da spoji Severnu Mitrovicu, ali rekao bih i najveći deo kosovsko-metohijski Srb. S obzirom na brojne projekte koji se na Kosmetu finansiraju iz budžeta Srbije preko privremenih organa opština, nejasno je zašto je Kurtiju baš zasmetao ovaj. Najavi iz Prištine da neće dozvoliti rekonstrukciju puta, kako kaže direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, necivilizijske su poruke i nastavak politike barijere i nesaradnje kojima svedočimo mjesecima.